A šta ako dođe 1. april i Kosovo ne dobije viznu liberalizaciju, jel ćete možda podneti ostavku zbog toga? Prvog ne smijem, pošto je 1. april, ali... Dan šale. Ne, razumijem, ciljam da to stižemo. Ovo što je na moju dužnost, sada... Da, da, ali šta ako ne ispunite? Ne, ja mogu biti odgovoran na sve ili osjećati odgovornost, ali jedino što mogu da kažem, ja radim ozbiljno za to da se desi. I aktivan sam dan i u cijelo vrijeme za to. Jasno, ali poslije možete da kažete, evo, nije se desilo, nismo mogli. Ima nešto dobro u vazduhu. Premijer Crnogore će da posjeti Kosovo. Nemamo nikakvo obećanje i možda nećemo ništa rešiti. Ali ipak ne stojimo na mjestu. Radimo za to.